Prvi korak je reforma Ustava Bosne i Hercegovine i njegovo usklađivanje sa evropskim standardima i normama, a onda u drugom koraku je izmjena izbornog zakonodavstva kako bismo dosegli te evropske standarde. U oba dva slučaja odgovornost se nalazi na Parlamentarnoj skupštini Bosne i Hercegovine kao zakonodavcu. Kako će oni to uraditi? Da li će oformiti neku radnu grupu? Da li će neki od klubova političkih stranaka ili pojedinačno zastupnici izaći sa nekim prijedlozima? Ne znam, ali je to zapravo njihova primarna odgovornost. Ja očekujem da se oni ovoj presudi posvete sa povećanom pažnjom. Gospodine Kovačeviću, i sami ste ih malo čas spomenuli. Dakle, videli smo da je ovo šesta presuda suda u Strasburu. Međutim, nijedna do sada nije implementirana, a da pri tome nije bilo sankcija za Bosnu i Hercegovinu. Da li mislite da će ovog puta stvari biti drugačije? Pa to prevashodno zavisi od komiteta ministara pri Vijeću Evrope i parlamentarne skupštine što se tiče recimo naše tamo članstva i onoga što bi se moglo desiti na tom internacionalnom planu. A što se tiče ovdje domaćih političkih aktera, ja ću ponoviti ono što piše u krivičnom zakonu Bosne i Hercegovine, da je neprovođenje presude Evropskog suda krivično djelo. Kao što smo danas ovdje čuli, istovremeno je krivično djelo iz člana 30 je podsticanje drugih na radnje koje se tiču tog krivičnog djela, koji ima istu snagu kao da se počinili to krivično djelo. Danas smo čuli da neki pozivaju da se ova presuda ne provede. Dakle, to je poticanje drugih na krivično djelo iz člana 93, odnosno neprovođenje presuda Evropskog suda za ljudska prava. I to je krivična odgovornost. Šta ja očekujem? Očekujem da tužilaštvo Bosne i Hercegovine u okviru njegovih nadležnosti ovo pomno prati i da poduzima određene aktivnosti i radnje protiv onih koji ovu presudu ili neće da provode namjerno ili u drugom slučaju ako pokušavaju kroz manipulativan pristup ovoj presudi da ponude neka rješenja koja nisu u skladu sa presudom iz predmeta Kovačevića.